Sarajevo i Tuzla su udružili snage s ciljem promocije turističke ponude. Tuzla nudi ljetovanje, Sarajevo zimovanje, ali turisti su dobrodošli u svako doba godine. Tuzla, grad na zrnu soli, jedini je grad u Evropi koji ima slana jezera. Kompleks Panonika čine tri jezera, a kupalište i plaža nalaze se u samom centru grada. Samo kroz zajedničke intervencije, zajedničke projekte i zajednički nastup možemo u najboljem svjetlu predstavljati Bosnu i Hercegovinu, a svaki od naših gradova ima svoju jedinstvenu ponudu. Sezona kupanja u Tuzli je zvanično počela 1.6. ove godine i to su dakle jedinstvena slana jezera koja na površini od preko 20.000 metara kvadratnih vode, dakle na tri jezera sa slanim slapovima, pružaju zaista jedan sjajan užitak. Značaj saradnje između bosansko-hercegovačkih gradova istakli su i gradonačelnici. Vidite koliko lijepa je naša Bosna i Hercegovina, koliko su lijepi naši gradovi i koliko je još ljepša saradnja koju mi možemo iznjedriti. Primjeri dobre prakse bit će nastavljeni u budućnosti. Danas Tuzlaci svoje turističke potencijale promoviraju u Sarajevu, a u decembru će oni ugostiti Sarajlije. Cilj i turističke zajednice kantona Sarajevo da svim gradovima koje sam naveo pred početak zimske sezone radimo promociju skijaške sezone u gradovima regiona i gradovima našoj lijepe Bosne i Hercegovine. Sarajevo ide sa zimskom pondom i prezentira sve čari i zimske dile koje Sarajevo nudi u vrijeme decembar, marca. Kupujmo domaće i odmarajmo na destinacijama u našoj domovini. Bosna i Hercegovina ima mnogo toga zanimljivog ponuditi. Kao što smo vidjeli u Tuzli, ne manjka turistima primamljivih destinacija. O tome šta sve Tuzla nudi domaćim i stranim gostima, u nastavku razgovaramo sa gradonačelnikom ovoga grada, Jasminom Imamovićem. Dobar dan i dobrodošli u Federaciju danas. Dobar dan, hvala. Evo vidjeli smo kompleks slanih panonskih jezera čini Tuzlu jedinim gradom u Evropi koji ima slana jezera i to u centru grada. Međutim, šta Tuzla osim ovih jezera može ponuditi turistima? I dakle, jedini na svijetu koji je u centru grada i jedini grad koji je dobio nagradu svjetske turističke organizacije UN-ove i to drugu na svijetu. Prva je bila država Malezija, a druga je bila grad Tuzla. To je ovako dobro biti na njihovoj stranici kada to vide turisti i kada to onda vide investitori. Apsolutno. Nudimo najveću pješačku zonu sigurno u Bosni i Hercegovini, jer smo kompleks parkova i slanih jezera, dobro je novinarka vaše televizije rekla da je voda površine 20.000, dakle oko 20.000, ona je 24.000 kvadrata, ali kompleks ima 75.000 kvadrata, 7,5 hektara. On se nastavlja na park Slana banja, a povezan je pješačkim i saobraćajnim i pješačkim mostom, dva mosta sa istorijskom jezgrom, koja je uz Panoniku, prepliču se, dakle, rekreativni sadržaj, parkovski sadržaj i sadržaji koji su vezani za istorijske jezgre. Naprimjer, u kompleksu Panonike imate najveći arheološki park sovjenički na jugu Evrope, imate geološki muzej posvećen toj nadvremenoj priči o Panonskom moru, jer je ova slana voda ostatak drevnog Panonskog mora. Zatim, imate li neke podatke koliko turista godišnje posjeti taj kompleks? Kompleks je od 2003. godine do danas posjetilo 5 miliona posjetilaca. Evo danas, pošto je prvi malo topli dan, imali smo posjetu od 3000 posjetilaca. I ko su ti ljudi? Jesu li to Bosanci i Hercegovci ili ima i stranih državljana? Ima stranih državljana, pogotovo iz Hrvatske, kompletna Slavonija i zapadne Srbije, ali ima i stranih državljana. 19. godine smo imali zaista sjajnu turističku sezonu, aerodrom je radio punom parom i dolazili su ljudi iz cijele Evrope. Da ih ne nabrajamo sada, mogli ste na plažama Panonike čuti sve jezike. Pogotovo što dolaze i ljudi našega porijekla sa svojim sada prijateljima koji su, ono što bismo mi kazali, pravi stranci. Znači li to da je koronavirus prekinuo taj dobar trend? Pa jeste, teška je bila prošla godina zbog toga. U ovoj godini nadamo se boljoj posjeti. Ovo je plaža visoki standarda, ne postoji na Jadranskoj obali. Ja želim da kažem građanima,
prije svega BiH i regije. Na Jadranskoj obali ne postoji plaža da je luksuznija i da ima više standarde. Iznad standarda je plave zastave. Dakle, imate spasioce obučene. Evo, prije sat vremena je spašen dječak od 9 godina. Otac ga zanemario, ali spasilac nije. Dakle, imamo jaku spasilačku službu, ambulantu uz koju je kola hitne pomoći. Vi na plaži u Riminiju imate, ili ne znam, po obalama Italije, imate ambulantu, ali nema kola hitne pomoći. I nema nigdje da je klinički centar tako blizu plaže. To je slučajnost. Dakle, po broju ležaljki, po broju kabina za preslačenje, mokrih čvorova, kulturnih sadržaja, rekreativnih sadržaja. Kapacitet plaže je 15.000 ljudi. 15.000 ljudi da se primi u toku jednog dana. Neko je bio pa otišao. Imamo elektronsko mjerenje i brojanje onih koji uđu i izađu. Sad imamo mjere vezano za koronu. Po jednom posjetiocu može biti na tih 75.000 kvadrata kompleksa. Dakle, po jednom posjetiocu 6 metara kvadratnih mora biti. Dakle, vi morate imati na raspolaganju oko sebe 6 metara kvadratnih. Kada se tome doda da je krajem prošle sezone nauka saopštila definitivno da slana voda ubija koronavirus. Dalje, prije 2-3 mjeseca su definitivno saopštili da hlorisana voda, a naša je i slana i hlorisana radi neprekidnog prečišćavanja. I dalje, kada postoji zanemarljivo maleni rizik da se na otvorenom prenese virus korone, onda je to 6 kvadrata po jednoj osobi sasvim dovoljno. Jesu li se onda BiH građani radije odlučivali za Tuzlu kao destinaciju za ljetovanje, posebno u vrijeme kad su granice drugih zemalja bile zatvorene? Pa ne tako, jer ovo je, sve su ovo izjave nakon završetka, ovo što sam rekao vezano za koronu, nakon završetka sezone kupanja. Zato ja očekujem sada, kad znaju da je to najsigurnije moguće mjesto, i slana voda, i hlorisana, i dovoljan razmak, pratimo, dakle, neće ući niko novi dok dovoljan broj ne izađe. Mora biti 6 metara kvadratnih po jednoj osobi na tom ogromnom kompleksu i imaju redari koji provode te mjere kada je u pitanju distanca. Očekujem sada, s obzirom i na to da su mnogi vakcinisani, bilo da su vakcinisani u susjednoj Srbiji ili su vakcinisani u BiH, da su mnogi preboljeli koronu, očekujemo sada veći broj posjeta, a one ne smiju biti prevelike zbog naših mjera zaštite zdravlja ljudi. Zaključimo sada priču o Panonskim jezerima i hajdemo malo o nekim političkim temama. Može, ali samo da se zahvalim gradonačelnici Sarajeva, molim vas, i turističkoj zajednici Sarajeva. Imali smo jako srdačan susret. Zaista imate gradonačelnicu, gospođu Benjaminu Karić, koja zna zastupati grad. I turističke zajednice isto kantona Sarajevskog, i jedva čekam da vratim, a to će biti neki oktobar kada ćemo mi pozvati građane Tuzle i Tuzlanske regije da zimuju u Sarajevu. Ispratit ćemo to u svakom slučaju. Hvala. Vi ste dugogodišnji političar i evo nekoliko puta već predstavljate inicijativu o racionalizaciji federacije ukidanjem kantonalnih vlada i dodatnih 10 ministara u entitetskoj vladi. Ako uzmemo u obzir vaše ranije iskustvo, mislite li da ova inicijativa sada ima šanse da bude podržana? Pa mislim da ima šanse. Nije bio dovoljan broj ljudi koji bi me saslušao u to doba. Mi nudimo da se stvari mijenjaju iz temelja i da svakome napravimo kako mu odgovara. Očigledno, ovaj naš Ustav Federacije, Vašingtonski ugovor, dakle, zaustavio je rat, ali imamo velike sad sukobe u federaciji i ja smatram da čak i sukobe sa Republikom Hrvatskom, da treba nešto promijeniti u sistemu pa da se ta disharmonija pretvori u harmoniju. I mislim da je to pravi trenutak. Dakle, moramo otkloniti svakome strah i nepovjerenje, a to možemo ustavnim promjenama. I to možemo na način racionalizacije federacije, jer ona sada očigledno nije racionalna. I mi ćemo svakome u pregovorima, ja sam dobio za sada podršku SDP-a BiH, odluku donesenu na organima, i onda idemo u pregovore sa svakom strankom koja participira u parlamentu federacije. Ja mislim da... Što bi to konkretno značilo? Pa to bi konkretno značilo, evo recimo, kada su zdravlje, pričamo o zdravlju i o koroni, o čemu god pričali, imamo 11 fondova zdravstvenog osiguranja, zavoda zdravstvenog osiguranja. Kad bi imali jedan, imali bismo daleko bolju opremu i daleko sigurni sistem i daleko bolju uslugu
Vama se kao poreskom obvezniku i meni jednako odbija za zdravstvo novac. Međutim, ja nemam pravo da se liječim u Sarajevu, a vi nemate pravo da se liječite u Tuzli. Mi ćemo se snaći, pojaki su to klinički centri, ali šta će ljudi iz onih kantona koji nemaju kliničke centre, koji imaju dobru opremu i koji nemaju takve ljekare kakve imaju, recimo, Sarajevo i Tuzla. Mislim da je to totalna diskriminacija. Dakle, htjeli bismo da svi ljudi iz federacije mogu da se liječe u svakome kantonu, i da svi pacijenti imaju ista prava i da svi medicinski radnici imaju ista prava. A to ne može ako je 11 zavoda zdravstvenog osiguranja. Htjeli bismo da se to može nadzirati i kontrolirati. Na 11 mjesta kako se te pare troše ne može niko nadzirati i kontrolirati. Upravo je to moje sljedeće pitanje. Da li bi to dovelo do određenih ušteda s jedne strane, a sa druge, da li bi to dovelo možda do gubitka nekih radnih mjesta na javnim funkcijama? Pa samo bi se funkcije pogubile, a radna mjesta ne bi. Dakle, zavodi kantonalni bi bili službe ovog centralnog federalnog zavoda. Dakle, svaki kanton bi po našem prijedlogu imao svog predstavnika, bez obzira koliko stanovnika ima. Iz svakog od 10 kantona morali bi tu da budu predstavnici, ali onda bi i nadležni organi, i vi novinari, i građani mogli da uprate te pare ako su one na jednom mjestu. Uštede bi bile ogromne. Kad vršite javne nabavke jednog lijeka ili neke vrste opreme, materijala, zavisi od količine kolika će biti cijena. Uštede bi bile ogromne. Moglo bi se ekonomisati, moglo bi se napraviti specijalizovana liječenja u nekim klinikama, nekim bolnicama. Vi imate u Njemačkoj kliniku koja radi samo mijenja kukove ljudima. Sve bi moglo biti mnogo racionalnije, a mogućnost korupcije bi se smanjila za 10 puta. A korupcija je nešto što je najopasnije, što razjeda. Kako god vi nešto napravite, ona može da pokvari. Hajdemo u nastavku o lokalnom nivou, odnosno o gradu u kojem ste gradonačelnik. Nakon dugogodišnje trakavice usvojen je statut grada i svih godina se radilo prema statutarnoj odluci. Zašto je trebalo toliko vremena i koliko to znači sada za samo funkcionisanje grada? Za statut vam treba 21 ruka. Mi nismo nikada mogli obezbijediti 21. Uvijek smo imali većinu od 16. Pa nije bilo jedinstva oko načina izbora u mjesnim zajednicama. Bilo je vijeće podijeljeno oko toga da li da vijeće imenuje savjete mjesnih zajednica ili da se oni biraju u mjesnim zajednicama na klasični način, direktno. I sada kad smo obezbijedili dovoljnu većinu od 22 čak ruke, onda smo išli na sigurno, odnosno statutarna je komisija išla na sigurno, govorim mi, nije to posao gradonačelnika, nego vijeća i statutarne komisije. Sa 22 ruke se išlo nasigurno i išlo se sa onim rješenjem koje je demokratskije. Da ne imenuje vijeće savjete mjesnih zajednica, nego da ih se bira na direktnim izborima u svakoj od 40 mjesnih zajednica. U principu, je li vam to olakšalo funkcionisanje, evo kratko za kraj? Pa ne znam, vidjet ćemo kada budu izbori. Da li će to? To će biti više demokratije, bit će više troškova. Ali, evo, većina u vijeću smatra, dovoljna većina u vijeću smatra da je to bolje. Probat ćemo. Hvala vam što ste govorili za Federaciju danas. Hvala vam.